Na projektu uređenja gradskog parka u Bijeljini intenzivno se radi već nekoliko godina, pa je ova zelena oaza danas postala jedno od najljepših mjesta u gradu za šetnju, odmor i rekreaciju. U završnoj fazi su i radovi na rekonstrukciji i popločavanju staza u parku, koje je danas obišao gradonačelnik Bijeljine. Mi kad smo ovo sve uradili i ovo što ćemo sad uraditi oko rekonstrukcije, to je nekih 145.000 maraka. Ovaj dio koji sad radimo, to je 75.000 maraka i to, kad uzmete, nisu neka posebna sredstva koliko će biti značajno da se uradi ovdje, ali mi nismo samo ovo uradili, mi smo davno, prije par godina, donijeli odluku da svake godine izaberemo nekoga ko će održavati park i nas otprilike košenje, grabljanje i čišćenje parka i naravno dežurstvo ovdje košta oko 110.000 maraka. Prije smo uradili, vidite da je dječje igralište i teretana na otvornom i ona je oko 130-160.000 maraka. I tako da sve ovo činimo zato što smo potpuno sigurni da su građani prepoznali ovaj park kao mjesto gdje izlazi. Mičić najavio i nove projekte, pa će, kako kaže, ulica Patrijarha Pavla pored manastira do zgrade gradske uprave uskoro postati pješačka zona, za što će biti izdvojeno oko 200.000 maraka. Da popločamo i da napravimo i to pješačku zonu. Tako da ćemo imati od centra grada, od gradske uprave pa do parka, kompletno pješačku zonu gdje mogu ljudi da normalno šetaju bez bojazni da dođu automobili, da im smetaju vozači, nego da bude kompletna oaza za djecu, za starije ljude, za sve ljude koji hoće da prošetaju park. Centralni dio gradskog parka krasi nedavno izgrađena Rotari česma, a Mičić napominje da će na ovom mjestu biti postavljene još 4 biste srpskih velikana. Napravit ćemo još 4 biste koje finansiraju uglavnom ljudi koji vole i Nikolu Teslu, i Ivo Andrića, i Filipa Višnjića, i Jovana Dučića, i gradska uprava će jednu strukturu finansirati. U parku gdje se nalaze i biste narodnih heroja iz Drugog svjetskog rata, bit će napravljeno i obilježeno mjesto gdje će se polagati vijenci tokom obilježavanja značajnih historijskih datuma, kaže gradonačelnik.